U 2017. godini institucija Ombudsmana za ljudska prava BiH registrovala je 3160 žalbi građana, što je za 250 više u odnosu na 2016. godinu. Izdato je 336 preporuka u 355 predmeta, što je također povećanje u odnosu na 2016. godinu. Registrovane su žalbe na povrede prava iz oblasti radnih odnosa, ali i žalbe na ugrožavanje prava djece, kojih je prošle godine bilo 172. Frustrirajući podatak je da imate jako puno žalbi koje se jednim potezom pera, kako mi to kažemo, mogu riješiti. Dakle, mogu se riješiti isti dan. Nema neke posebne. Međutim, imam osjećaj da smo se debelo birokratizovali, pod navodnicima, da je birokratija uzela svog maha i da onda imamo problematične situacije zbog toga. 427 žalbi građana prošle godine odnosilo se na rad organa uprave, a 624 žalbe upućene su zbog povrede prava u radu i postupanju sudova. Najviše žalbi građana odnosi se na dužinu trajanja sudskih postupaka u kojima neki predmeti ostaju neriješeni po 10 i više godina. Uz pomoć Ustavnog suda BiH i Evropskog suda za ljudska prava izdate su preporuke sudovima da rješavaju predmete po hitnosti. Ova dva suda su donijela adekvatne odluke u kojima su rekli šta se to smatra, ajde da kažemo, hitnim ili prioritetnim predmetima, i tamo gdje mi smatramo, zaista tumačeći ove dvije odluke i gledajući konkretan predmet, izdali smo preporuke sudovima da te predmete uzmu prioritet rješavanja. Institucija Ombudsmana za ljudska prava BiH je u završnoj fazi izrade 4 specijalna izvještaja, od kojih je jedan već završen i odnosi se na prava osoba sa invaliditetom. Ostali izvještaji se odnose na državna i službena obilježja u BiH, nacionalnu strukturu zaposlenih u policijsko-bezbjednostnim agencijama u BiH i primjenu krivičnog zakona.